Dobroveče, pratite vesti. Jedna osoba je poginula, a 18 povređeno kada je minibus koji je prevozio građevinske radnike iz Šapca sleteo sa puta i prevrnuo se kod mesta Prhovo u opštini Pećinci. Pet pacijenata je životno ugroženo. Saobraćajna nesreća dogodila se jutros u 6:20 kod Šimanovaca kada je minibus u kojem je bilo 25 ljudi sleteo sa puta i prevrnuo se. 9 sanitetskih vozila iz Rume, Stare Pazove, Sremske Mitrovice, Beograda i Inđije stiglo je na lice mesta i zbrinulo povređene, među kojima je i vozač minibusa. Osmorica povređenih nalazi se u kliničko-bolničkom centru Zemun. Najmlađi pacijent ima 19 godina, a najstariji 65. Apelujemo na sve vozače i učesnike u saobraćaju da dosledno poštuju saobraćajnu signalizaciju i prilagode brzinu uslovima na putu. U proteklih 10 dana na periferiji Stare Pazove i Vojke dogodilo se više provala i pljački u kojima je pričinjena veća materijalna šteta. Provale i krađe su se dogodile na obodima navedenih naselja Staropazovačke opštine u ranim večernjim satima, a slučajevi su prijavljeni policiji. Nadležni iz policijske stanice Stara Pazova apeluju na građane da budu obazrivi i da obrate dodatnu pažnju na bezbednost svoje imovine. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi rasvetlili su razbojništvo izvršeno 6. juna i uhapsili 35-godišnjeg M.I., dok će protiv 28-godišnje žene podneti krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili ovo krivično delo. Sumnja se da su oni u večernjim časovima ušli u kuću 64-godišnjeg muškarca, pretili mu, udarili ga i uzeli mu mobilni telefon i manju svotu novca. Muškarac je zadobio lake telesne povrede. Policija je pronašla mobilni telefon i vratila ga vlasniku. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova u kom roku će uz krivičnu prijavu biti priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. Od početka 2022. godine saobraćajna policija na području policijske uprave Sremska Mitrovica, policijske stanice u Staroj Pazovi, sprovela je 12 lokalnih akcija i po 4 međunarodne i regionalne i centralnu akciju pojačane kontrole saobraćaja, koje su između ostalog bile usmerene na otkrivanje prekršaja vožnje pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci. Na području policijske stanice Stara Pazova otkriveno je preko 3000 prekršaja, od čega 126 vozača pod dejstvom psihoaktivnih supstanci i to su uglavnom mlade osobe od 20 do 30 godina. Pod dejstvom psihoaktivnih supstanci način razmišljanja i reagovanja se menja u odnosu na spoljašnja dešavanja što utiče na postupanje i sposobnosti upravljanja motornim vozilom. U zavisnosti od vrste psihoaktivnih supstanci i od osobe koja ih upotrebljava razlikuje se i uticaj na organizam. S jedne strane, usporeno reagovanje, sa druge strane, osjećaj pojačane hrabrosti. Savet je svima da ne konzumiraju alkohol i psihoaktivne supstance i da pod njihovim dejstvom ni u kom slučaju ne sedaju za volan u cilju svoje i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa ministrom spoljnih poslova i trgovine Mađarske Petrom Szijjártom, sa kojim je, kako je naveo, razgovarao o regionalnoj situaciji i istakao potrebu za još bližom saradnjom u oblastima energetike i zajedničkih infrastrukturnih projekata, kao i o konkretnim koracima u cilju njihove realizacije. Vučić navodi da je u razgovoru sa velikim prijateljem Srbije ponovio iskreno i trajno opredeljenje naše zemlje da unapređuje odnose sa Mađarskom, koji su sada na najvišem nivou u istoriji, zahvaljujući i posvećenosti i otvorenosti vlade premijera Viktora Orbana za bilateralnu saradnju. Najviše maloprodajne cene benzina i dizela biće nešto više u narednih 7 dana, pa će litar benzina BMB koštati 198 dinara, a dizela 209 dinara po litru, objavilo je Ministarstvo trgovine. Litar benzina je prethodne sedmice koštao 193 dinara, a dizela 206 dinara, tako da je benzin poskupeo za 5, a dizel za 3 dinara. U skladu sa uredbom o ograničenju visine cena derivata nafte svakog petka do 15 časova utvrđuje se i objavljuje najviša maloprodajna cena za narednih 7 dana.
U okviru Kuda mladosti iz Nove Pazove od 2004. godine postoji i muzička radionica. Deca uče da sviraju harmoniku, klavir i gitaru. Sinoć je održan godišnji koncert na kome su mladi muzičari u galeriji Kulturno-poslovnog centra u Novoj Pazovi svojim umećem i veštinom oduševili brojnu prisutnu publiku. U programu su učestvovali i članovi školskog orkestra i hora osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava iz Nove Pazove. U nedelju su duhovi, a to je i slava crkve Svete Trojice u Novoj Pazovi, kao i slava ovog naselja. Pored liturgije očekuje se još nekoliko sadržaja. U prepodnevnim satima, nakon svečane liturgije, ispred crkve će biti formirana svečana litija koja će ići do centra Nove Pazove, a nakon večernjeg bogosluženja u porti hrama Svete Trojice najavljen je kulturno-umetnički program u kome će učestvovati dva novopazovačka kulturno-umetnička društva Mladost i Okud. Iako su duhovi i slava naselja Nova Pazova od početka 90-ih, od 2019. godine obeležava se u većem obimu u skoro celodnevne sadržaje. Svečana liturgija ujutro počinje u 9 časova, tako da će litija krenuti oko 10, a večernje bogosluženje se održava sa početkom u 18 časova, nakon čega će uslediti najavljen koncert. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Uprave saobraćajne policije tokom predstojećeg vikenda sprovešće akciju pojačane kontrole saobraćaja sa posebnim akcentom na otkrivanje najtežih prekršaja čije činjenje može imati tragične posledice po učesnike u saobraćaju, navodi se u saopštenju. U cilju poboljšanja stanja bezbednosti saobraćaja na svim najvažnijim putnim pravcima saobraćajna policija pojačano će kontrolisati prekršaje prekoračenje brzine kretanja vozila, propisno preticanje, upravljanje vozilom pod dejstvom alkohola ili psihoaktivnih supstanci, nekorišćenje sigurnosnog pojasa i nepropisno korišćenje telefona tokom vožnje. Vreme sutra promenljivo, oblačno i nestabilno, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, koji će lokalno biti intenzivniji sa velikom količinom padavina. Najniža jutarnja temperatura od 13 do 17, najviša dnevna od 22 do 27 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Doviđenja.